Palić je zaista potencijal. Ali, nažalost, sve ove godine ostaje potencijal. A ima li ga negdje u planu u državnoj strategiji? Mi smo sad sačinili strategiju razvoja turizma za period 2016-2025. godina sa prvi prolaznim vremenom do 2020. godine. I za svaku, i definisali smo 18 prioritetnih turističkih destinacija. Tu je Palić svakako jedna od važnih destinacija. I tačno smo naznačili u tome šta treba da se uradi, 12-13, možda više stvari koje smo taksativno nabrojali, šta je potrebno da se uradi konkretno na Paliću, da bi postao ovo o čemu mi govorimo, jedna respektabilna turistička destinacija. Nemoguće je da Palić ima 28.000 turista u cijeloj prošloj godini. Sa ovakvim resursima, sa ovakvim prirodnim lepotama, sa ovakvim mogućnostima, vidite, imate 28.000 turista, to je poražavajuće.